Od 1. marta počelo je prijavljivanje poslodavaca za isplatu polovine minimalca, dok prijavljivanje građana za isplatu 60 evra počinje 28. aprila. Ministar financija Siniša Mali rekao je da će zaposleni u mikro, malim, srednjim i velikim preduzećima dobiti pomoć države trećim paketom od po pola minimalne zarade za 3 mjeseca, mart, april i maj. On je, predstavljajući nov paket pomoći privredi, rekao da će finansijsku podršku od po pola minimalca dobiti oko 1,4 miliona radnika. O trećem paketu pomoći za televiziju Pirot govori narodna poslanica Olja Petrović. Svi punoletni građani dobit će po 30 evra, najpre u maju pa poslije u novembru. Penzioneri će u septembru dobiti i dodatnih 50 evra, što zajedno sa onih 60 evra ukupno iznosi 110 evra za naše najstarije sugrađane. 3 puta po 50% minimalne zarade biće namenjeno za sva mikro, mala, srednja, ali i velika preduzeća. Time će skoro 1,5 milion zaposlenih 3 mjeseca dobiti po 50% minimalne zarade, dok će za najugroženije, odnosno tu spadaju sektor turizma, ugostiteljstva, rentakar agencije, turističke vodiče ići i jedan pun minimalac. Veliki broj građana zakazuje razgovore sa predstavnicima države i lokalnih samouprava. Petrovićeva ističe da su razgovori dobre smernice za dalji rad. Najznačajniji deo mog posla upravo ovi razgovori sa građanima i rad na terenu, jer nam oni daju smernice, mi smo tu zahvaljujući njima i zbog njihovih interesa. Prilikom razgovora sa našim sugrađanima dobijamo informacije o tome čime su oni zadovoljni, šta je ono što dobro radimo, ali šta je ono što treba da unapredimo ili pak menjamo. Od građana dobijamo razne ideje koje su nam itekako značajne kako bi još bolje sagledali i njihove potrebe. Uvek se trudim da najveći deo svog vremena, naravno u pauzi između zasedanja, upravo posvetim radu sa ljudima, jer to smatram temeljom svakog mog daljeg rada i zalaganja kako za naš kraj, tako i za našu državu. Želim da apelujem na sve naše sugrađane da poštuju mere i savete kriznog štaba kako bi sačuvali živote i zdravlje svih nas i kako bi što pre izašli iz ove krize i nastavili da gradimo još jaču Srbiju i još snažniji Pirot. Petrovićeva podseća na mere države koje su značile građanima. Od marta prošle godine država je pomogla privredi sa 3 minimalne zarade i 2 puta sa 60% minimalca. Medicinskim radnicima povećane su zarade za 10%. Dobili su 10.000 dinara jednokratne pomoći, a od 1. januara usledilo je i povećanje zarada u javnom sektoru kao i povećanje penzija. Penzionerima je najpre bilo isplaćeno 4 pa 5.000 dinara jednokratne pomoći. Punoletni građani prošle godine dobili su po 100 evra pomoći od države. Plaćanje poreza i doprinosa odloženo je na 5 mjeseci. Isplaćen je minimalac za zaposlene u ugostiteljstvu, kaže Petrovićeva, a pomoć je isplaćena i hotelijerima. Pomoć od 600 evra po autobusu od države dobit će i autoprevoznici. Posebna pomoć stiže i građanima na Kosovu i Metohiji, najavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić.